Koncertom cimbali benda iz Mađarske, muzički paviljon na Paliću ponovo je zaživeo u svojoj izvornoj funkciji, da šetačima u promenadi upotpuni užitak kvalitetnom muzikom. Naši gosti koji će stići na Palić svako subotu veče od danas pa do septembra, 16. septembra, moći će da uživaju u akordima džeza, bluza i folklor muzike. Pored toga imat ćemo gosta sa italijanskom muzikom. Naravno, tu će biti i deca iz muzičkih škola, iz Kanjiže, iz Subotice. Tokom više od jednog veka, muzički paviljon zadržao je originalan oblik i funkciju, gde su se nekada svakog jutra i popodneva održavali mali promenadni koncerti poznatih muzičara iz Subotice ili drugih krajeva Ugarske i ulepšavali turistima šetnju Paličkim parkom i obalom. Mi smo tu tradiciju oživeli pre 3 godine i DO Park Palić je uputio poziv muzičarima, orkestrima, umetnicima, da svake subote tokom letnjih meseci sviraju ovde našim Palićanima, Subotičanima i turistima. Ova manifestacija, letnji koncerti u muzičkom paviljonu, počinje danas, odnosno serija tih koncerata, i do sredine septembra će subotama u 6 uveče uvek drugi orkestar, ansambl svirati Palićanima, turistima, i na ovaj način ćemo da podignemo, da obogatimo ponudu Palića kao istaknute turističke destinacije. Muzički paviljon neizostavni je deo zaštićene celine poznatije kao Veliki park.